Može li molitva utjecati na naše zdravstveno stanje? Imaju li riječi molitve tu božansku snagu po kojoj možemo ozdraviti? Istraživač dr. Mihael Lazorik, docent na katedri za fakultetsku terapiju Užgorodskog nacionalnog sveučilišta i autor čak 166 patenata i 15 licenci, koji se još iz studentskih dana bavio istraživanjem bijelih krvnih zrnaca, odlučio ispitati utjecaj molitve na ljudsku krv. Tijekom studija, koji je trajao 15 godina, došao je do izvanrednog znanstvenog otkrića. Odrastao sam u obitelji vjernika i nikada ne sumnjam u moć molitve. Međutim, kao znanstvenik, to sam morao dokazati u eksperimentima. Poznato je da nakon molitve osoba osjeća mir i duhovnu snagu, ali što se događa međutim na fizičkoj razini, osobito s našom krvlju, to sam želio ispitati, kaže znanstvenik. Osobe koje su pristale sudjelovati u eksperimentu bile su različite vrste spolova, razine obrazovanja, socijalnog statusa i struke, bolovali su od raznih bolesti, arterioskleroze, hepatitisa B, reumatizma itd. Prethodno bi dr. Mihael uzeo uzorke kapilarne i venske krvi i njih analizirao. Zatim bi onaj čija je krv prethodno analizirana dobio za pročitati molitve poput Oče naša, Vjerovanja, Care nebeski, 51. psalam, Tropar dana itd. u trajanju od 15 do 20 minuta. Po obavljenoj molitvi ponovno bi napravio analizu venske i kapilarne krvi i definirao kvantitativne, morfološke i funkcionalne karakteristike krvnih stanica. Krv na razini stanica postala je drugačija. Sjećam se našeg prvog pacijenta koji je nakon ozbiljne katastrofe patio od upornog oticanja kuka i osteomijelitisa. Imao je snažnu bol u kostima lica i bio je vrlo izmučen. Kad sam usporedio njegovu krvnu sliku prije i poslije molitve, utvrdio sam da je razina jednog od indikatora fagocitoze 6 puta manji nego prije eksperimenta. To me uvjerilo da smo na dobrom putu, rekao je dr. Mihael Lazorik. Svi daljnji pokusi pokazali su istu stvar. Nakon molitve razina infekcije u organizmu se smanjila, posebno kada je u pitanju akutna faza bolesti. Promjene se pojavljuju u svim pokazateljima, upalni procesi se smiruju i postupno nestaju. U svakom eksperimentu očitavale su se značajne promjene u vrijednostima pojedinih parametara krvnih stanica, što ukazuje da je molitva ključni faktor koji izaziva promjenu broja, morfološke i funkcionalne osobine krvnih stanica, što se konstatira i na statističkoj razini. To je dokaz da molitva doista utječe na organizam na staničnoj i subcelularnoj razini. Molitva nije samo riječ, proizvodi oscilacije određene frekvencije. Dugo je dokazano da molitva mijenja strukturu vode. Čovjek je skoro 80% vode i molitva ga mijenja na staničnoj razini, čak i ako čita molitvu u sebi. A kada izgovara glasno, čuju se zvučne vibracije koje dodatno djeluju na ljudsko tijelo i izazivaju promjene u krvnoj slici, smanjuju upalu, imaju ljekovito djelovanje, objašnjava dr. Mihael Lazorik. Dr. biologije Garjajev i dr. tehničkih nauka Tetišni pomoću uređaja kojeg su sami konstruirali, ovo su zabilježili. Kletva uzrokuje mutageno djelovanje slično radioaktivnom zračenju od 1000 rengena. Također, dr. Garjajev je u saradnji s akademikom Govorojem sproveo eksperiment s tekstom molitve Oče naš. Tekst molitve ispritan je na laserskom printeru i skeniran biološkim laserom. Dobijeni podaci su prevedeni u sliku i zvuk. Molitva se manifestirala u svim duginim bojama uz prekrasnu melodiju.